Tema o kojoj vladajući političari ne pričaju, ne žele da pričaju, jeste zapošljavanje u javnim ustanovama i javnim preduzećima. Opšte poznato je da se zapošljavanje vrši na način stranačke podobnosti. Evo, u zadnje vrijeme imamo raskide, sastave, koalicija, svašta moguće i nemoguće, samo kako bi se što više svojih aktivista zaposlo u javnim ustanovama i javnim preduzećima. To je postalo do te mjere nepodnošljivo da imamo okolnosti i situacije da u brojnim preduzećima se nalaze ljudi koji su uopšte kompetentni, nestručni, neprofesionalni, ne znaju sami šta će sa sobom u takvim firmama, ali se nalaze na odgovornim rukovodećim mjestima, ne govorimo o nižim rangiranim funkcionerima. Iz tog razloga mi, evo sada, kao Bosanska stranka pred Gradskim vijećem Tuzla, u ime grada Tuzle, tražimo da se na svim nivoima vlasti, od državnog nivoa do lokalnog, dakle i svim između nivoima, definiše jasna regulativa, propisi, zakonom definisani kako se vrši imenovanje i zapošljavanje u javnim ustanovama, javnim preduzećima, kako bi se spriječile stranačke zloupotrebe, zapošljavanje po ovom sistemu koji je do sada rezultirao time da su brojna preduzeća i javne ustanove ugrožene zbog nestručnosti ljudi koji su postavljeni na te funkcije i kako bi građani imali priliku koji su na biroima da se mogu prijaviti i regularno doći u mogućnost da se zaposle u okviru javnih ustanova, javnih preduzeća, a ne da godinama čekaju na biroima. Kako kontrolirate to izgleda sve kroz zakonska rješenja, kako kad ljudi i škole kontrolišu? Mi pokrećemo inicijativu. Nažalost, nismo u prilici da mi možemo odlučivati i donositi te propise, ali možemo inicirati, insistirati, urgirati, pritiskati, bukvalno vršiti pritisak na aktualnu vlast, koristiti grad Tuzla, odnosno gradsko vijeće ime građana Tuzle, da na taj način pokažemo da se mora krenuti sa rješavanjem tog problema. Pa evo, nadam se da će ta inicijativa o kojoj do sada niko nije niti želio da razgovara, pokretanjem samim dati određene rezultate, da će neko morati početi raditi svoj dio posla u ovom smislu od parlamentarne skupštine preko entitetskih parlamenata, kantonalne skupštine, do na kraju lokalnog dela. Ova inicijativa će proći na gradskom vijeću, imamo toliko mogućnosti da možemo djelovati u okviru grada Tuzla, gradskog vijeća, i kolegi gradskog vijeća već je prihvatio da se u dnevni red naredne sjednice uvrsti ova inicijativa i očekujem da će biti i usvojena i samim time bit će već proslijeđena svim nivoima vlasti na nivoima Bosne i Hercegovine, dakle od državnog do na kraju lokalnog, dakle ne samo grada Tuzle, nego svih lokalnih zajednica, jer ovo je generalno problem svih nivoa političke vlasti u Bosni i Hercegovini.